Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Draga braćo i poštovani sestre, poštovani džematlije, nadam se u ovom kratkom predavanju da se obraćamo onima koji su svjesni prolaznosti ovog svijeta dunjaluka, koji su svjesni važnosti dana suđenja kada ćemo odgovarati za svoja djela, kada ćemo odgovarati naravno i za svoje porodice. Uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu kaže u časnom Kur'anu suri Ar-Rum 21. ajet: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatihi liqaumin yatafakkarun." Jedan od dokaza njegovih je to što za vas od vrste vaše stvara žene da se uz njih smirite i što između vas uspostavlja ljubav i samilost, to su zaista pouke za ljude koji razmišljaju, istini je rekao uzvišeni Allah. Naravno, dvoje mladih ljudi kada stupaju u brak, trebalo bi da postoji ljubav između njih, ali i ljubav prema uzvišenom gospodaru Allahu Đalašanu na prvom mjestu. Naravno, kada postoji ljubav, onda se dvoje mladih ljudi sa svojim nedostacima naravno nadopunjuju, kako uzvišeni gospodar Allah Đalašanu kaže u suri Al-Bekare: "Hunne libasu lekum wa entum libasun lehun." One su vaša odjeća, a vi ste njihova odjeća. Istine rekao uzvišeni Allah. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Svi ste vi čuvari i svi ćete biti pitani za ono što čuvate. Vođa imam je čuvar i bit će pitan za ono što čuva. Čovjek je čuvar svoje porodice i bit će odgovoran za nju. Žena je čuvarica u kući svoga muža i odgovorna je za ono što joj je povjereno u emanet na čuvanje. Radnik je čuvar i metka svoga pretpostavljenoga i odgovoran je za njegovo čuvanje." Mi naravno, kada su u pitanju naše porodice, moramo toga biti svjesni, da ćemo pred uzvišenim gospodarom Allahom Đalešanuhu odgovarati za postupke svoje, ali i za postupke članova naše porodice. Hazreti Aisha prenosi da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Khairukum li ehlihi wa anna khairukum li ehli." Najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj porodici, a ja sam najbolji od vas prema svojoj porodici, sadaka Rasulullah, istinu je rekao Allahov poslanik. Mi naravno, kada su u pitanju naši porodični odnosi, i ti odnosi kao i svi drugi odnosi mogu imati svoja opterećenja, mogu postojati stvari koje opterećuju te odnose ili uništavaju, prekidaju te odnose, pa tako je li u porodice to dešava, ali nažalost najčešće iz materijalnih razloga, najčešće zbog imetka, najčešće zbog dunjaluka kojeg, evo, spominjemo da je ništavan i prolazan, ali nažalost uvijek uspije na šetan prevariti. Zbog toga želim na kraju ovog kratkog predavanja da podijelim s vama jedan primjer koji nam može biti od pomoći. U jednom od naših bosanskih sela, dva brata koji su onako mislili da su mudri od svog trećeg brata, a koji je izgledao kao tevečelija, što bi rekao naš narod, u stvari oni su mislili da su mudri, oni su lukavi. A zapamte, draga braćo, poštovane sestre, lukavstvo i mudrost nikada neće biti dvije iste osobine i tako treba da odgajamo svoju djecu, da budu mudra, ali ne da budu lukava, jer to je šejtansko djelo. Pa su ova dvojica u vrh sela uzela dvije bolje parcele zemlje u odnosu na svog brata, njemu su dali na vrhu sela, na vrhu brda, nekakav krš u kojem ništa nije uspijevalo. Ali i njihove parcele zemlje nisu bile mnogo vrijednije. Allah Đelešanu daje na faku i kamo sreće kad bismo toga bili svjesni. Prilikom, i kada su u pitanju naših porodičnih odnosi, Allah Đelešanu daje na faku i vjernik vjeruje slijepo u to. Tako da jednog dana ta bezvrijedna imovina, pošto su došli ljudi iz Telekoma i kazali ovom čovjeku da kupe od njega tu njegovu parcelu u kojoj ništa uspijevalo nije. Naravno, on je to prodao po cijeni za koju je mogao kupiti najbolji plac u dnu sela ili čak plac i u nekoj od naših čaršija. Tako da iz tog primjera, iako su braća mislila da su njega nagmudrila zbog svog lukavstva, Allah Đelešanu je taj koji daje na faku. I draga braćo i poštovane sestre, draga omladina,
kada su u pitanju naši bilo koji odnosi, pa tako i odnosi unutar naše porodice, Islam nas uči da budemo oni koji će biti pravi vjernici i koji će vjerovati da je uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu onaj koji jeli, najbolje daje. Da je uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu onaj koji kada propiše da nas nešto zadesi, kada bi se čitav svijet iskupio, ne mogu nam to otuđiti. Isto tako, kad bi se cijeli svijet iskupio, da nam učini nekako dobro, ako to dragi Allah nije propisao, to se neće ni desiti. Molim dragog Allaha da nas uputi na pravi put. Ihdina siratal mustaqim.